spot, odnosno video koji ste vidjeli, uvod je u razgovor koji slijedi i svi možemo da pomognemo. Aktivan je humanitarni broj telefona 1411, a gost jutarnjeg programa je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šaranić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Branka, i vama i svim našim gledaocima. Jeste pozvali broj, ministra? Naravno, još 15. decembra, odmah čim je otvoren. Prikuplja se dakle novac za razvoj registra donatora matičnih ćelija kao i za aparat za HLA tipizaciju. E sad, šta je na prvom, odnosno zašto je važan na prvom mjestu registar, a svakako i aparat? Dve vrlo važne stvari u jednom, da tako kažem, kompletiranju cijele priče koja govori o transplantaciji matičnih ćelija. Što se tiče samog registra, registar je baza podataka u okviru koje građani, dobrovoljni donori se dobrovoljno, kažem, odlučuju da pristupe samom registru i da u slučaju potrebe, ukoliko se njihova, da tako kažem, genetska struktura poklopi kao potencijalnih davaoca sa potencijalnim primaocem matičnih ćelija, da mogu ući u taj proces da dobrovoljno daruju matične ćelije kako bi mogli nekome da spasu život. Što se tiče HLA tipizacije, to je osnovni preduslov da biste uopšte ušli u proces transplantacije. Čisto da objasnim možda građanima ono što je poznato uveliko je da mi imamo krvne grupe, jeli? A, B, on su s antigenima A i B, pa su to A, B, A, B i nulta krvna grupa. I A i B su dva antigena koji uz RH faktor, koji je treći antigen, čine tu kompatibilnost koju vi morate da ispitate da biste mogli ili da primite krv. E, to je stvar sa HLA tipizacijom, gdje svaka ćelija ima vaš genetski zapis, to je taj humani leukocitni antigen HLA, koji u suštini je ključ da biste se vi poklopili sa nekim u smislu dobrovoljnog davanja ili tkiva, ili ćelija, ili organa na kraju krajeva. Oko 30% bolesnika ima podudarnog davaoca matičnih ćelija u okviru svoje porodice, pa nesrodni upisani u registar davalaca matičnih ćelija su jedina mogućnost. I sad, jesam li ja tu u pravu ili ovo samo... Apsolutno, to je ono što podaci pokazuju. Najkompatibilniji su brat i sestra. Onda se ta kompatibilnost smanjuje idući dalje od brata i sestre kada govorimo o samoj porodici, ali apsolutno nesrodni donori mogu da uđu u proces same transplantacije evo i matičnih ćelija ili nekog drugog organa, tkiva ili ćelije, ali je upravo potrebno da imamo HLA tipizaciju, odnosno taj ključ podudarnosti. Što se tiče nesrodnih donora, ono što je vrlo važno i zbog čega je važan registar je to da se šanse povećavaju kod nesrodnih donora ukoliko su ista etnička skupina sa istog geografskog područja ili sličnog. I zbog toga je važan taj registar za Republiku Srpsku i za sve građane u Republici Srpskoj, ali evo i za region na kraju krajeva. Sad tim proširujemo broj ljudi koji su potencijalni donori i koji potencijalno mogu da učestvuju u tome da nekome spasu život. Tako je, kada govorimo upravo o ovim procentima i geografskom području, dakle, to je samo još jedna potvrda značaja zapravo formiranja registra. E sad, na koji način funkcioniše registar? Šta treba da znaju oni potencijalni donori? Pa svakako, ono što prvo treba ljudi da urade je da se dobrovoljno odluče da budu potencijalni donori. Nakon toga im se uzima krv i radi se ova HLA tipizacija, odnosno radi se 10 osnovnih parametara vezano za HLA tipizaciju i na bazi toga ti podaci ulaze u sam registar. Ono što je važno reći je da nama Republika Srbija će tehnički pomoći u ovom dijelu i daće na neki način mogućnost našim građanima da budu dio njihovog registra. Što je važan njihov registar? Iz tog razloga što su oni ispunili uslove Evropskog udruženja za imunogenetiku u smislu sertifikacije kvaliteta i oni se kroz taj registar nalaze u jednoj velikoj međunarodnoj bazi i na taj način, opet kažem, proširuje se broj potencijalnih donora. Ono što donori treba da znaju je da ukoliko se odluče da budu dobrovoljni davaoci, da oni ne mogu da biraju primaoca, nego u suštini, pregledajući bazu, dolazi do poklapanja HLA antigenskih struktura i na bazi toga su oni u obavezi, na bazi potpisa jednog koji daju prethodno, da daju svoje matične ćelije tom nekome kome one trebaju i za koga se već pokazalo samo poklapanje HLA antigenskih struktura. Što to znači? Opet, ne samo da smo dio
naše Republike Srpske, da smo dio našeg regiona zajedno sa Srbima, onda smo dio i cijelog svijeta. Ovo je prvi korak što sada radimo u uspostavljanju i registra i highlight tipizacije. Vezani su usko jedan i drugi. Mi smo u prethodnom nekom periodu nabavili niz aparata koji su potrebni za to. Nisu samo highlight tipizator, to je protočni citometar i separator i tako dalje, da sad ne opterećujem građane naše, ali ovo je posljednja karika, ajde da kažem, u tom je svemu koje nam treba da to uspostavimo i da u Republici Srpskoj krenemo upravo sa formiranjem te laboratorije koja će nakon neke 3-4 godine biti sertifikovana od strane Evropskog udruženja za imunogenetiku, a dotada laboratorija za highlight tipizaciju Republike Srbije i njihovog zavoda za transfuziju će pružiti punu tehničku pomoć i nama, ali i građanima u smislu uspostavljanja takve vrste registra. Veličanstveno je to kada znate da možete da pomognete nekom ko živi stotinama kilometara daleko. I to samo time što ćete dati krv. Da li je davanje matičnih ćelija potpuno bezbjedno, bezbolno? Na koji način se čuvaju matične ćelije i imaju li rok trajanja? Pa apsolutno. Mislim, matične ćelije kao matične ćelije su, ajde da kažem, univerzalne, nespecifične ćelije koje mogu da svojom genezom, svojim dijeljenjem, diferencijacijom stvore sve ćelije u krvi, da tako kažem. I sve ono što vam nedostaje kroz te matične ćelije na kraju krajeva možete da dobijete na taj način. Što se tiče samog procesa, vi, kao što sam rekao, prvo dajete krv. Moguće da se radi punkcija kostne srži, ali ovo je mnogo bezbolnije i mnogo lakše. Na bazi toga se određuje vaša highlight tipizacija i onda vi ulazite u bazu. Baza u slučaju potrebe, kada se traži potencijalni donor, odradi svoj dio posla i ukoliko se utvrdi da imate poklapanje sa nekim i predstavljate ili donora, vi onda odlazite na uzimanje matičnih ćelija koje traje određen period u centrima za uzimanje matičnih ćelija, što podrazumijeva da vam se uvede kateter u jednu ruku iz koje se uzima krv, prolazi kroz protočni citometar i ta krv se vraća vama, a tamo se separiraju vaše matične ćelije, odvajaju na stranu, tako kažem, i daju se onda kao takve samom primaocu. To se može desiti u jednom aktu, da su primaoci donor jedan pored drugog, tako kažem, u sterilnim sobama i da automatski ide, ukoliko se radi o ovoj autolognoj transplantaciji, a ako ne, one se mogu zamrznuti. I onda se zamrznu i onda se mogu koristiti u slučaju opet poklapanja kada to zatreba. Ko može da bude donor? Sad mislim tu i na polnu, starosnu strukturu i da li eventualno neka bolest može nekog da spriječi da bude, a ima želju da bude donor. Da, apsolutno. Prije svakog procesa same transplantacije, uopšte ulaska u taj ciklus, imate preglede, ljekarske preglede koje utvrđuju prije svega određena specifična virusna oboljenja koja vam mogu onemogućiti da budete u tom trenutku sam donor, ili određene malignitete ukoliko se ispostavi da su se stvorili ili otkrili u tom periodu, to može također da bude kontraindikacija za samo davanje matičnih ćelija. Ali što se tiče građana, svi oni od 18 godina pa do, kako sada kolege u Srbiji, tu granicu drže na 45, do 45 godina mogu da budu potencijalni donori, iako postoje već određene istraživanja koje to proširuju i do 50. godine. Ali to su sad stvari, evidence-based od medicine zasnovane dokazima koje u suštini pravi taj okvir. Tako da u suštini svi mogu da budu donori koji žele i ukoliko ljekarski pregledi potvrde da su oni u mogućnosti da daju matične ćelije. Na koje zemlje, da to tako kažem, i zdravstvene ustanove su se ovdašnji pacijenti oslanjali? Državljani kojih zemalja su najčešće bili donori našim pacijentima? Evo, vidjeli smo i u ovom maločas videu. Liječenja su obavljena u Beogradu. Pa upravo se ovo radi, kao što smo i rekli, da se specifično to veže za etničku grupu i geografsko područje, što je najveća kompatibilnost. Nije isključeno da kompatibilnost može da se uspostavi i zaključi sa nekim van geografskog područja ili etničke skupine, vrlo rijetko, ali je tada, ajde pod navodnicima, je kvalitet matičnih ćelija koje su transplantirane loši, odnosno ne mogu one da ostvari svoj puni kapacitet koji bi trebale da je u nekom, da je drugačiji slučaj, odnosno da je slučaj vezan za etničku skupinu i geografsko područje. Ali kažem, mislim da su to stvari koje su važne sa onog aspekta da razmišljamo da budemo dobrovoljni davaoci matičnih ćelija i da uđemo u ovaj proces i evo na neki način da svojim tim humanim gestom
i mi učestvujemo u spašavanju života. Ovdje se opet radi o jednoj solidarnosti koja je jedan princip javnog zdravstva koji ja uvijek zagovaram i koji sam zagovarao u ovim prethodnim, hajde da kažem, težim vremenima koje smo imali kada govorimo o virusu korona, ali svakako solidarnost je ključ kada govorimo o javno zdravstvenoj aktivnosti. I evo, 1411 je opet znak solidarnosti. Moja zahvalnost svakako predsjedniku Republike koji je prihvatio inicijativu Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske da ove godine s ljubavlju hrabrim srcima bude tema transplantacije matičnih ćelija. I svakako, evo, kao što su ove dve divne dame u prethodnom našem razgovoru govorile šta to može da dovede i kako može da promijeni sam vaš život, mislim da građani to vrlo dobro shvataju. Naravno. I sad, što moram još da vas pitam, da li su u porastu bolesti koje upravo zahtijevaju liječenje matičnim ćelijama? Kakvo je iskustvo razvijenih, mi to volimo reći, razvijene zemlje zapada, ali i zemalja, evo, Srbije, koja nam je tu. I razvijenih zemalja istoka. Istoka, može i tako da se kaže. Jesu u porastu, su maligniteti krvi koji se prevashodno mogu tretirati sa transplantacijom matičnih ćelija, jesu u porastu. U porastu su i kod djece, kojima ovakva vrsta transplantacije u slučaju da ne mogu adekvatno da odgovore na hemio ili radioterapiju značajno pomaže. Ne samo djece, evo i odraslih na kraju krajeva i jeste, to je u porastu. Mislim prije svega na akutne leukemije, na limfome, na mieloblasna oboljenja i različite vrste drugih oboljenja. Ono što moramo isto znati je da s aspekta istraživanja matičnih ćelija trenutno koje se u svijetu rade se gleda dobrobit matičnih ćelija samih prema i drugim oboljenjima. Tako da se taj spektar proširuje. Tako da ima dosta mogućnosti u samom tretmanu, transplantacijom matičnih ćelija za građane koji mogu imati određena oboljenja. Ministre, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Ako se ne vidimo u ovoj godini, ja vam želim srećne predstojeće praznike, uspješnu narednu godinu. Hvala, hvala i naravno moje čestitke Radio Televizije Republike Srpske i jutarnjem programu koji nas kontinuirano prati. Evo, u prošloj godini, nadam se da će tako biti i u narednoj. Hoće sigurno, evo, i ja ću opet pozvati 1411. Dakle, poštovani gledaoci, uključite se u akciju s ljubavlju hrabrim srcima. Hvala vam još jednom, ministre. Hvala vama.